U organizaciji Doma omladine u subotu će biti održana promocija novog romana Vuka Draškovića u gradskom pozorištu od 19.30, kaže Boris Lukić, vršilac dužnosti direktora Doma omladine. U sklopu projekta Otvoren grad, slobodan dijalog, koji Doma omladine realizuje tokom leta, imat ćemo drugu aktivnost, to je promocija knjige Vuka Draškovića, novi roman koji je ubio Katarinu. Ovaj roman govori na jedan drugačiji način o tome kako se zapravo raspala Jugoslavija i o cijelom tom mračnom, da kažemo, periodu za Srbiju. U narednom periodu Uprava Doma omladine predvidela je još nekoliko zanimljivih gostovanja ličnosti iz raznih oblasti javnog života koje su najpopularnije u svom domenu.